Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo logaritamski izraz. Potrebno je da nađemo koliko je logaritam od a puta b za osnovu 2. Mi imamo kolike su vrednosti izraza a i b, s obzirom da se traži vrednost izraza logaritma koji ima osnovu 2. Ideja kojom možemo da rešimo ovaj zadatak je da ovo a i b koje vidite da sve prebacujemo u osnovu 2. Znači imamo a. Ja želim da se svuda pojave ovde osnove 2, ovde imamo osnovu 3, ovde osnovu 4, ovde imamo osnovu 5. Pa da bismo to uradili, iskoristit ćemo onu formulu da je logaritam recimo broja a za osnovu b jednak, kad to prebacujemo u neku osnovu, recimo osnovu c, logaritam osnove c broja a kroz logaritam osnove c broja b. Znači nama će c ovde biti broj 2, idemo ka osnovi 2, znači to će biti a će biti jednako logaritmu, prvo ovaj da prebacimo, bit će logaritmu broja 4 za osnovu 2 kroz logaritam broja 3 za osnovu 2 puta, pa sad prebacujemo ovaj drugi. Znači bit će logaritam broja 5 za osnovu 2 kroz logaritam broja 4 za osnovu 2 puta i sad prebacujemo ovaj treći, znači bit će logaritam broja 2, broja 6 za osnovu 2 kroz logaritam broja 5 za osnovu 2. I sad to je dalje jednako, možemo da skratimo ovo i ovo, pošto je isto i logaritam od 5 i logaritam od 5 i bukvalno će nam ostati samo ovi delovi, ovo i ovo. Znači imat ćemo da je to logaritam broja 6 kroz logaritam broja 3, sve za osnovu 2, pa ovu šesticu možemo napišemo kao 2 puta 3, znači to će biti logaritam za osnovu 2 od 2 puta 3 kroz logaritam broja 3 za osnovu 2, to je dalje jednako. Ovo sad možemo da razložimo na zbir, znači to će biti logaritam broja 2 za osnovu 2 plus logaritam broja 3 za osnovu 2 kroz logaritam broja 3 za osnovu 2. Ovo logaritam broja 2 za osnovu 2, to je jednako jedinici, znači dobijamo da je rezultat ovog izraza a1 plus logaritam broja 3 za osnovu 2 kroz logaritam broja 3 za osnovu 2. Tako smo dobili a. Ajmo da dobijemo b na isti način. Dobro, tu već imamo osnovu 2 u logaritmu, samo ćemo to da uprostimo. Znači imamo logaritam broja 2, a ovaj broj 81 koji imamo, 81 možemo napišemo kao 3 puta 3 puta 3 puta 3, odnosno kao 3 na četvrti. Znači to će biti logaritam broja 3 na četvrti kroz 1 plus logaritam broja 3 za osnovu 2. To je dalje jednako. Ovu četvorku mogu da izbacim ovako ispred i dobit ću da je to 4 logaritam 3 za osnovu 2 kroz 1 plus logaritam broja 3 za osnovu 2. Potrebno je da nađemo koliki je ovaj logaritam za osnovu 2 a puta b. Znači logaritam za osnovu 2 od a puta b je jednak logaritmu broja, logaritam za osnovu 2 od a. Rekli smo da je to 1 plus logaritam broja 3 za osnovu 2 kroz logaritam broja 3 za osnovu 2 puta ovo ovde, znači puta b, znači bit će puta 4 logaritam broja 2, broja 3 za osnovu 2 kroz 1 plus logaritam broja 3 za osnovu 2. Sad mi možemo da skratimo ovo 1 plus logaritam broja 3 za osnovu 2 i 1 plus logaritam broja 3 za osnovu 2 sa tim samim i ostaje gore jedinica, dole jedinica. Možemo skratiti ovde ovaj logaritam broja 3 za osnovu 2 i ovde ovaj logaritam broja 3 za osnovu 2 i praktično nam ostaje samo četvorka, ovde ostanu jedinice kad skratimo. Znači logaritam od a b za osnovu 2 će biti jednak logaritmu za osnovu 2 od broja 4, odnosno to će biti jednako 4, mogu ga napišem kao 2 na kvadrat, pa ovu dvojku od kvadrata mogu da izbacim ispred logaritma, znači to će biti 2 logaritma od broja 2 za osnovu 2, logaritam broja 2 za osnovu 2 je 1, znači to je jednako 2 puta 1, odnosno 2. Dakle, dobijamo ovaj rezultat, odnosno vrednost ovog izraza da je jednaka 2, drugim rečima zaokružujemo kao tačan ovaj odgovor pod D. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.